Roman Melod, zaštitnik muzike i muzičara, bio je vizantijski pesnik, rođen u Emesi. Stvaralaštvo Romana Meloda predstavlja vrhunac vizantijske himnografije. Hrišćanska crkva je sa svoje strane suptilnu religioznu inventivnost ovog umetnika nagradila ranom kanonizacijom i ubrajanjem u znamenite svece istoka. Svoju slavu muzička škola obeležava više od jedne decenije. Imamo resurse, to su naši veoma dobri učenici, također i profesori koji rade sa njima. I danas smo, eto, neposredno pre sečenja Slavka Kolača imali smo jedan lep koncert u Centru za kulturu, gde su naši učenici, evo za koliko, već mjesec i po dana, uspeli i profesori da pripreme jedan veoma interesantan program. Slava Sveti Roman Melod, koju škola proslavlja u okviru pokrova Presvete Bogorodice, već koliko godina, evo na jedan najlepši način naša škola započinje svoju umetničku i koncertnu sezonu, pa evo od ovog današnjeg koncerta, znači od naše slave, možemo reći da muzička škola je upravo otpočela sa koncertnom sezonom. Dalje što će uslediti, to će svakako biti dani Kolubarske bitke i dalje da ne nabrajam. Uglavnom, evo danas smo svi okupljeni, ja se nadam da ćemo, evo i nastavnici i učenici, posle jednog izuzetno lepog koncerta koji smo priredili, ovaj ostatak dana zaista provesti ovako uz druženje i uz pesmu. Muzička škola Marko Tajčević postala je neizostavni deo kulturnog života Lazarevca, redovan učesnik svih manifestacija kulturnih dešavanja, a svojim koncertima na mesečnom nivou stvorili su svoju redovnu publiku i poštovaoce. Pored te osnovne misije koju naša škola ima tako u našem gradu, svakako da su sa koncertnim aktivnostima protkana i takmičenja. Da su i republička, međunarodna, očekujemo da naši učenici učestvuju i na međunarodnim takmičenjima, očekujemo u februaru odlazak u Rusiju na takmičenje jednog određenog broja naših učenika i profesora. Pripreme su u toku, znači mogu reći da je ova školska godina 19-20 započela veoma dinamično i evo što, kao što sam rekao, današnjeg dana mogu da kažem da evo u punom jeku škola se bavi svojim aktivnostima i ostvaruje planove koje smo postavili prethodnih meseci. Pored brojnih koncerata koji će biti organizovani za lazarevačku publiku, učenici i profesori muzičke škole učestvovaće na takmičenjima širom zemlje i inostranstva i svoj grad predstavljati na najbolji način.